أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم On je u šest vremenskih razdoblja nebesa i zemlju stvorio, a njegov prijesto je iznad vode bio. Da bi vas iskušao koji će od vas bolje postupati. Ako ti rekneš, poslije smrti bit ćete doista oživljeni, nevjernici će sigurno reći, ovo nije ništa drugo do očita varka. Zar ne znaju nevjernici da su nebesa i zemlja bili jedna cjelina, pa smo ih mi raskomadali, i da mi od vode sve živo stvaramo? I zar neće vjerovati? Allah sve životinje stvara od vode. Neke od njih na trbuhu puze, neke idu na dvije noge, a neke opet ode na četiri. Allah stvara što hoće, jer Allah sve može. On od vode stvara ljude i čini da su rod po krvi i po tazbini. Gospodar tvoj je kadar sve.